Juče u jutarnjim časovima došlo je do havarije većeg obima na vodovodnoj mreži u naselju Ruža Šulman, zbog čega je oko 9 časova došlo do prekida vodosnabdevanja. Dežurna ekipa javnokomunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zrenjanin je odmah po prijavi kvara izašla na teren i uz upotrebu mehanizacije započela sa njegovom sanacijom. Ustanovljena su dva kvara većeg obima na vodovodnoj mreži, a radove je dodatno otežavala velika količina vode koja se taložila u rovu na mestu izvođenja radova. Neprekidnim radom uz upotrebu mobilnih pumpi i mehanizacije vrlo brzo su u odnosu na obim i vrstu oštećenja sanirani postojeći kvarovi, pa je nešto posle 15 časova puštena voda u mrežu i normalizovano je vodosnabdevanje u naselju Ruža Šulman. Danas je u naselju Ruža Šulman u neposrednoj blizini kvarova na vodovodnoj mreži koji su juče uspešno sanirani došlo do nove havarije zbog čega je ovo gradsko naselje trenutno bez vode. Od momenta prijave kvara ekipe su na terenu i rade na njegovoj sanaciji. Kao i tokom jučerašnjeg dana, zbog obima i vrste kvara nezahvalno je davati procene o vremenu trajanja radova, ali je, kako su poručili iz javnokomunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zrenjanin, sigurno da će isti potrajati više časova. Nisu retke situacije poput trenutne kada nakon uspešno saniranog kvara i ponovnog puštanja vode punog pritiska u sistem, u narednih 48 časova dođe do novog kvara u neposrednoj blizini prethodnog. Ovakve situacije se dešavaju zbog starosti mreže ili usled sleganja zemljišta oko cevi nakon završenih radova. Javnokomunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Zrenjanin zahvaljuje se stanovnicima naselja Ruža Šulman na strpljenju i razumevanju.